Po povratku iz Moskve, gdje je i sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom razgovarao o Južnom toku, predsjednik Srpske Milorad Dodik izričit: dosta je negiranja i osporavanja iz Sarajeva. Sporazum o izgradnji Južnog toka između Srpske i Rusije poslaće u parlament BiH. Dodik otvoreno poručuje: to će pitanje biti prvo na dnevnom redu. Bez njega ni novi saziv parlamenta BiH neće biti konstituisan. Neće proći više ni na dnevnom redu ni vremenska prognoza u parlamentu dok to ne prođe. Neće se formirati ni jedan organ u Bosni i Hercegovini dok ne prođe odluka i saglasnost za Južni tok. Svidlilo se, ne svidlo. Nikakvih tereta nema federacija, nikakvih tereta nema Bosna i Hercegovina. Imaju samo u sebi ugrađeni cinizam da nas zaustavi u nečem. Taj cinizam više nećemo da trpimo. Prema tome, apsolutno, možda su mogu to i mekše da kaže. Možda ja nisam taj koji molim. I nemam razloga da molim. Ovo je ugovor koji je od strateške važnosti za nas. I mi ćemo to postaviti na parlament Bosne i Hercegovine, vjerovatno novi saziv, i reći: gospodo, hoćete da se konstituišete? Hoćete. Prvo ćemo morati ovo da završiti. Nećete se ne konstituisati. Na histeriju iz Sarajeva Dodik odgovara: ako iko ima razlog da bude histeričan, onda je to Republika Srpska, jer su na nivou BiH bez razloga zaustavljeni projekti važni za Srpsku, poput Južnog toka. A upravo sarajevsko negiranje tog projekta dovelo je do direktnog sporazuma. Prvi put smo uspjeli sa jednom državom, i to ozbiljnom državom kakva je Ruska federacija i njenom vladom, da dogovorimo međuvladin sporazum između vlade Republike Srpske i Ruske federacije o izgradnji Južnog toka. Jer federacija ranije nije htjela da da saglasnost. Koristimo ustavni mehanizam u kome entiteti imaju pravo da sa vladama drugih zemalja potpisuju međunarodne ugovore i sporazume uz, kako tamo stoji, uz saglasnost parlamenta Bosne i Hercegovine. Da je Rusija opredjeljena za gradnju gasovoda kroz Republiku Srpsku potvrđeno je na sastancima rukovodstva Srpske u Moskvi i sa Putinom i sa rukovodstvom Gazproma. Južnom toku prethodit će izgradnja gasne infrastrukture za koju su posebno zainteresovane rafinerije u Brodu i Modriči, dok će sporazumom sa Gazpromom biti izbjegnut posrednik, poručuje premijerka Željka Cvijanović. I to je u pojedinim krugovima naišlo na osporavanja. Ja sam svjesna da je to izazvalo neku veliku priču i reakcije, čak su se pojavile neke čudne priče kako bi trebao neko navodno da poništi jedan takav ugovor. To je nemoguće uraditi. Dakle, Republika Srpska, odnosno njena kompanija koja je u potpunom vlasništvu Republike Srpske Gasres, ima jednako pravo da uvozi gas i da snabdijeva svoje potrošače, kao što to pravo koristi federalna gasna kompanija BiH Gas. Cvijanovićeva ističe da fabrika Glinice Birač i opština Zvornik zavise od redovne isporuke gasa, da je u prošlosti bilo problema. Ugovor sa Gazpromom obezbjedit će sigurnost u snabdjevanju, ali i znatno niže troškove.